U zajedničkoj grobnici pod spomenikom Četiri vere na Čačanskom groblju sahranjeno je 920 pripadnika zaraćenih strana u Prvom svetskom ratu, različitih veroispovesti i nacionalne pripadnosti, Srbi, Nemci, Austrijanci, Česi, Rumuni, Mađari kao i Muslimani. Ministar Velimir Ilić se u ime vlade Srbije zahvalio svima koji su došli da polože vence na spomenik Četiri vere uz podsjećanje da su u ratu žrtve svi, bez obzira na rasu, veru ili naciju. I to je dokaz da smo svi mi u Srbiji pokrenuli inicijativu mira, tolerancije, razumevanja i poštovanja svih ratnika koji su ginuli za slobodu braneći svoju otadžbinu. Kako smo poštovali svoje borce, tako smo poštovali i protivnike. Direktorka Međuopštinskog istorijskog arhiva Lela Pavlović je podsjetila na istorijat spomenika jedinstvenog u svetu i istakla da su 6 godina prikupljeni podaci o stradalima. 23. septembra 1934. godine osveštano spomen obeležje i predato na čuvanje tadašnjem predsjedniku Raši Gavroviću. Toga dana Čačak je bio zaista jedna evropska metropola mira. Bilo je 8 predstavnika stranih izaslanstava. Bilo je zaista puno stanovništva, potomaka ratnika koji su došli da odaju počast i svojim i vojnicima koji su ovdje poginuli sa protivničke strane. Ceremoniji organizovanoj povodom obeležavanja 100-godišnjice od izbijanja Prvog svjetskog rata prisustvovali su predstavnici vlade Srbije, vojske, ministarstva unutrašnjih poslova, lokalnih samouprava i institucija, gradova i opština Moravičkog okruga, Srpske pravoslavne crkve, Islamske zajednice, Beogradske nadbiskupije, kao i ambasadori i predstavnici ambasada Austrije, Rusije, Turske i Češke. Сейчас мы, это наш долг, да, помнить тех людей, которые участвовали в защите Родины, свободы, достоинства наших народов. To je naše dugovanje, naša obaveza da čuvamo sećanje na ove ljude koji su učestvali u odbrane svoje otadžbine, svoje slobode. Вот. И если в Великую Отечественную войну при освобождении Сербии погибло где-то 31 тысяча советских солдат. Ako tokom Velikog Otadžbinskog rata, tokom oslobađanja Srbije, poginulo je negde 31 hiljada sovjetskih vojnika. Velika mi je čast i prijatna obaveza da danas mogu da učestvujem u ovom važnom događaju gdje se poželi važnu poruku humanosti. Srbija, Austrija, danas više ništa ne razdvaja, bili smo razdvajani pre 100 godine, danas zajedno iskradimo zajedničku budućnost u ujedinjenju Evropi. Today what we see is a big symbol of tolerance, coexistence and how the civilizations and religions can get together. Ovo što vidimo danas je simbol velike tolerancije, suživota i načina na koji velike zemlje i civilizacije mogu da se okupe. Povodom obeležavanja 100-godišnjice od izbijanja Prvog svjetskog rata i 80 godina od podizanja spomen kosturnice u Čačku, u Gornjem holu Doma kulture danas je otvorena izložba Međuopštinskog istorijskog arhiva o spomeniku ratnicima Četiri vere izginulim na teritoriji Čačanskog kraja od 1912. do 1918. godine. U katalogu uz izložbu objavljen je i spisak izginulih i pomrlih vojnika čiji su posmrtni ostaci sahranjeni u kosturnici na Čačanskom groblju.